U emisiji Luča sublimiramo. 100 dana rada vlade iz ugla Anđele Jakšić-Stojanović, ministarke prosvjete, nauke i inovacija. Novo kombi vozilo za prevoz učenika osnovne škole Janko Mićunović. Druženje košarkašice Jelene Dubljević sa osnovcima iz škole Mileva Lajović-Lalatović. Alfa centar donirao nadkriveni parking za bicikle. Panel diskusija o vršnjačkom nasilju u organizaciji Skupštine glavnog grada. Povodom 100 dana rada vlade Crne Gore upriličena je konferencija za novinare na kojoj je ministarka prosvjete, nauke i inovacija Anđela Jakšić-Stojanović predstavila rezultate tog vladinog resora. Rok od 100 dana i nije toliko veliki da bismo mogli da napravimo neke impresivne rezultate. Međutim, kad se osvrnem, mislim zaista da smo uradili jako mnogo i da smo stvorili jednu prilično solidnu osnovu za naredni period kako bi ovi rezultati mogli da budu bolji. Jakšić-Stojanović je kazala da su u kapitalnom budžetu predvidjeli brojne projekte, nove vrtiće škole kao i novi studentski dom u Podgorici. U dijelu kapitalnog budžeta predvidjeli smo nove projekte čija će gradnja početi tokom 2024. godine. Ovdje posebno ističem vrtić u Baru, novu osnovnu školu u Tivtu, stvorili smo preduslove za gradnju osnovne škole i vrtiće u City kvartu, novog objekta pored škole Oktojih, vrtića u Baru Ulcinju i mnogih drugih objekata. Neki od ovih tendera su već u pripremi, neki su čak objavljeni ili spremni za objavu poput ovoga vrtića u Baru, tako da se nadam da ove godine nećemo imati kapitalne projekte koji su mrtvo slovo na papiru, već da ćemo imati zaista jedan intenzivan rad i na vrtićima i na osnovnim i srednjim školama u Crnoj Gori. Privodimo kraju realizaciju za nas jednog veoma značajnog projekta, a to je projekat Funkcionalna analiza obrazovne infrastrukture sa preporukama za unapređenje. Vrijednost ovog projekta je 600.000 eura i ovdje se zapravo radi o tome da konačno na jednom mjestu u elektronskoj formi imamo sve infrastrukturne objekte u Crnoj Gori sa detaljnim opisima i detaljnim karakteristikama. Ono sa čim se mi sad trenutno suočavamo jeste da nismo svjesni u kakvom su stanju naše škole u svakom momentu u Crnoj Gori, tako da onog momenta kad neko nazove i kaže prokišnjava škola ili imamo problem sa parketom ili imamo problem sa krovom, mi tog momenta zapravo tek reagujemo. Ovaj program i ova elektronska forma će nam omogućiti da konačno imamo sve osnovne škole u Crnoj Gori, srednje škole, vrtiće na jednom mjestu, da u svakom momentu možemo da vidimo u kakvom su stanju ti objekti i da u skladu sa tim i definišemo prioritete kako koji objekat ćemo raditi. Stvaramo uslove za rešavanje pitanja novog studentskog doma u Podgorici. Već je prošla nedelja na sjednici vlade bila informacija. Formirat ćemo jednu radnu grupu koja će se baviti time da vidimo koji je zapravo najbolji model kad je u pitanju rešavanja ovog velikog problema. Znate da veliki broj studenata ostane ispod crte kad je u pitanju smještaj u studentskim domovima. Također svi znamo da su cijene izdavanja stanova u Podgorici jako skupe, tako da teško da oni studenti iz Pljevalja, Petnice, Rožaja, Bara, a boga mi i bilo ko iz ovih drugih gradova ko živi od plate, može da obezbijedi da plati privatni stan. Upravo iz tog razloga ovo će nam biti jedan od prioriteta, na njemu ćemo intenzivno raditi i ja se nadam da ćemo veoma brzo izaći sa najboljim modelom za rešavanje ovoga problema. Jakšić-Stojanović je podsjetila da je počela instalacija računarske opreme u svim školama u Crnoj Gori, a ta investicija vrijedna je 6,33 miliona eura. Nabavka podrazumijeva 4575 računara, 1133 laptopa, 1806 televizora, 516 projektora i 445 štampača. Oprema je već instalirana u školama u Podgorici, Cetinju, Danilovgradu, Ulcinju, Baru, Kolašinu, Žabljaku, Zeti, Šavniku i Tuzima. Narednih dana završavamo ovaj drugi dio Primorja, nakon toga ide Nikšić i završavamo sa ovim drugim dijelom sjevera.
Takođe počela je isporuka vozila, kombija i malih autobusa koji su namijenjeni za učenike sa ruralnih područja. U pitanju je 19 malih autobusa i 7 kombija. Takođe glavni grad Podgorica je obezbijedio donaciju od 3 kombija, 12 smo ih već uručili, a u narednih 10 dana računamo da ćemo završiti sa isporukom i ovih preostalih kombija. Pripremljena je dokumentacija za novu nabavku malih autobusa kapaciteta od 15 do 18 mjesta. Radi se o iznosu od 2 miliona eura. Nadam se da ćemo to objaviti već sledeće nedelje i na taj način ćemo zaokružiti jednu vrlo važnu priču, a to je prevoz učenika u seoskim, odnosno ruralnim sredinama, koji je vrlo često bio rizičan zato što su se naša djeca, nažalost, vozila u kombijima vrlo često koji su stari preko 40 godina. Takođe, spremili smo tender za nabavku namještaja 4,3 miliona eura. Nadamo se da će brzo biti objavljen. U pitanju je nabavka stolova, stolica, plakara, inventara za sve osnovne i srednje škole u Crnoj Gori. Ukoliko bi taj tender prošao kako treba, evo, nadamo se da hoće, već u junu, julu, dok traje ljetni raspust, avgustu, mogli bismo u svim školama da odradimo nešto što je zaista jedan veliki projekat. Takođe, obezbijedili smo donaciju EIB-a u iznosu od 10.993.864 eura. Potpisivanje ugovora će biti do kraja ove nedelje, mislim da je zakazano za četvrtak, a sredstva su opredijeljena za projekat unapređenje kvaliteta crnogorskog obrazovanja. Završeni su radovi adaptacije i ugradnje centralnog grijanja u više škola u Crnoj Gori. Vidjeli ste, prethodnih dana su bili i neki prilozi u kojima je navedeno da preko 40 škola u Crnoj Gori se grije zahvaljujući furunama. Mislim da taj problem u jednom vrlo brzom roku moramo riješiti. Do sad smo uložili preko 1 milion eura, a već smo sad pripremili nove pozive kako bismo u toku narednih godinu dana pokušali da riješimo što više problema kada je grijanje u pitanju. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija je odlučno da se uhvati u koštac i sa problemom lažnih diploma. Pokrenuli smo proces ispitivanja vjerodostojnosti obrazovnih isprava i rešavanja dugogodišnjeg problema lažnih i kupljenih diploma, podnijeli krivične prijave onako kako to zakon nalaže. Proveli smo određene aktivnosti koje se odnose na pripremu projekata za rešavanje nasilja u školama i kada je u pitanju nauka, ugovorili 23 krupna nacionalna naučno-istraživačka projekta u ukupnom iznosu finansijskih sredstava od preko 2 miliona eura, dodijelili sredstva za 11 tačaka konkursa za sufinansiranje naučno-istraživačke djelatnosti u vrijednosti od preko 300.000 eura, formirali Savjet za naučno-istraživačku djelatnost, Savjet za inovacije i pametnu specijalizaciju i pokrenuli proceduru za formiranje Savjeta za visoko obrazovanje. Zbog čega su nam ovi savjeti važni? Zbog činjenice da na određenim nivoima obrazovanja, kao što je visoko obrazovanje, ne možete da donesete ni jedan zakon, ni jednu strategiju, ni jedan akt ukoliko nemate ovo tijelo. Kroz mehanizam zakona o podsticajnim mjerama za razvoj istraživanja i inovacija preusmjerena su 2,5 miliona eura za razvoj inovativnih start-upova u Crnoj Gori. Raspisali smo konkurs za sufinansiranje naučno-istraživačke djelatnosti u 2024. godini u ukupnom iznosu od 420.000 eura. Raspisali konkurs za sufinansiranje učešća u okvirnom programu Horizon Europa 50.000 eura, kao i za Eureka programe 190.000 eura. Trenutno se radi na pripremi prioriteta kada su u pitanju zakoni i strategije crnogorskog obrazovnog sistema. Privodi se kraju za strategija visokog obrazovanja u Crnoj Gori i ona vrlo brzo može da ide u proceduru čim bude na sjednici Skupštine formiran Savjet za visoko obrazovanje. Radi se na novom zakonu o naučno-istraživačkom djelatnosti, radi se na novoj strategiji, a takođe i pripremamo aktivnosti koje se odnose na strategiju razvoja obrazovanja na svim nivoima u saradnji sa UNICEF-om. U prethodnom periodu smo, imajući na umu onu situaciju koja se desila prošle godine kad su u pitanju testiranja, eksterna matura i slično, uradili
nove pravilnike ili izmjene i dopune pravilnika koji se odnose na eksterna testiranja, ukupno tri pravilnika koja su objavljena u službenom listu, sa ciljem da unaprijedimo koliko je moguće kroz taj pravni okvir kontrolne mehanizme kako bismo izbjegli situacije koje su se dešavale prethodnih godina. Jedan od prioriteta su izmjene i dopune Zakona o opštem obrazovanju i vaspitanju i ovdje smo prepoznali nekoliko ključnih problema sa kojima se suočavamo i mi kao ministarstvo, ali i veliki broj prosvetnih radnika. To su definisanje konačno kriterijuma za zapošljavanje nastavnog osoblja, jer sad ti kriterijume ne postoje i samim tim je proces zapošljavanja vrlo onako sporan i vrlo podložan različitim uticajima, nažalost. Također, prepoznali smo da prosvetni radnici već godinama se suočavaju sa velikim brojem administrativnih poslova, tako da ćemo kroz izmjene zakona se potruditi da se taj broj knjiga matičnih i svega ostalo koje moraju da se vode smanji na neku razumnu mjeru, kao i da se u potpunosti prebacimo na online vođenje evidencije i ukoliko nam je potrebna štampana forma nečega, da jednostavno kroz opcije koje su nam na raspolaganju odštampamo dokumenta. Jakšić Stojanović je kazala da u ministarstvu razmišljaju i o tome da broj klasifikacionih perioda smanje sa 4 na 2. Uveli smo jednu novu praksu, a to je da svakoga mjeseca imamo barem jedan ili dva sastanka sa direktorima svih škola u Crnoj Gori, osnovnih i srednjih. Mi ćemo, zapravo već smo pripremili predlog izmjena i dopuna ovoga zakona, poslaćemo svim direktorima da oni to izanaliziraju na svojim sjednicama naučno-nastavnog vijeća, opet zakazati sastanak i u razgovoru sa direktorima donijeti odluku da li su ta rješenja koja smo mi zamislili adekvatna. Mi smo na taj način radili ove pravilnike o eksternom testiranju, to se pokazalo kao dobra praksa jer su nastavnici i direktori dali neke dobre predloge i sugestije koje smo mi usvojili, tako da mislimo da tim putem treba ići i u buduće i kad su u pitanju zakoni i strategije i pravilnici i sve ostalo. 100 dana rada vlade obilježio i štrajk prosvjetnih radnika, koji su nakon više neuspješnih pregovora sa nadležnima prihvatili garancije da im od 1. jula zarade budu uvećane za 10% bruto, a onda od početka naredne školske godine 17% kumulativno. Time je završen štrajk nastavnika poslije 3 dana obustave rada. Zahvaljujući donaciji Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija, vozni park osnovne škole Janko Mićunović odnedavno krasi novi kombi za prevoz učenika, koji će se obraćati svakodnevno do Kusida i Muževica u obje smjene, ističe direktor te vaspitno-obrazovne ustanove Željko Stanković. Donacija je realizovana u okviru aktivnosti resornog ministarstva na unapređenju uslova za kvalitetnije obrazovanje mladih generacija, posebno onih sa ruralnih područja. Prvim kontingentom vozila ukupne vrijednosti 1,2 miliona eura obuhvaćeno je 12 crnogorskih škola. Zahvalni smo ministarstvu što je prepoznalo naše potrebe za novim vozilom i dodijelilo nam ga već u prvoj raspodjeli. Unapređenje i osavremenjavanje procesa nastave i učenja preduslov je za postizanje željenih ishoda u obrazovanju, a koji podrazumijevaju usvajanje primjenjivih znanja i razvijanje vještina i kompetencija važnih u ličnom sazrijevanju i daljem školovanju. Do ostvarenja tog cilja dolazi se posvećenim i predanim radom, kako u redovnoj nastavi, tako i u vannastavnim aktivnostima, kaže Stanković, sa ponosom ističući postignuće učenika na mnogobrojnim takmičenjima, likovnim, literarnim, sportskim. Prošle godine naši ekoreporteri su na nacionalnom konkursu osvojili 1. mjesto. Sve je ovo naravno zasluga kako učenika, tako i njihovih mentora. Koristim ovu priliku da kažem da smo prošle godine obilježili 125 godina školstva u ovoj oblasti koje baštini naša škola. Datum 1898. godina se nalazi na logu naše škole i tim povodom smo, pored priredbe koju su organizovali naši učenici i naši nastavnici, izdali i prvi broj časopisa Mostovi koji sadrži sve aktivnosti kojima se naša škola bavi i koje se realizuju u našoj školi.
Škola Janko Mićunović je primjer uspješne inkluzivne škole koja njeguje inkluzivnu kulturu i implementira inkluzivne prakse. Ovu školu pohađaju i djeca sa posebnim potrebama za učenje. Oni su okruženi ogromnom ljubavlju. Jeste da ova škola trenutno nema, da kažem, neke bolje uslove za njih, da im prime senzorsku sobu, neka didaktička sredstva. Ali vjerujte mi, povjerenje njihovih roditelja pokazuje šta oni imaju u njoj. Imaju, znači, ogromnu ljubav, ogromnu pažnju i da im se pruža ogromno znanje. Sve navedeno ne bi bilo moguće bez podrške roditelja i članova lokalne zajednice, ističu iz te vaspitno-obrazovne ustanove. U fiskulturnoj sali škole djevojčice su imale priliku da se upoznaju sa osnovama košarke, a u cilju afirmacije ovog sporta među ženskom populacijom. Ideja je potekla od predsjednice Košarkaškog saveza Crne Gore i proslavljene košarkašice Jelene Dubljević. Prema njenim riječima, od dolaska na čelo saveza osjećala je obavezu prema rodnom gradu, ali i školi u kojoj je odradila i prve treninge. Pošto sam ja se bavila košarkom i mislim da mi je košarka dala život, htjela sam da pokrenem ovu akciju popularizacije ženske košarke. Mi u sklopu Košarkaškog saveza imamo FIBIN projekat, njen život, njena pravila, i on se isključivo bavi djevojčicama, tako da mi kao savez svejedno moramo da odradimo to neko okupljanje djevojčica na teritoriji cijele Crne Gore. Za početak ove godine ja sam odabrala da Nikšić bude početna stanica i da moja osnovna škola bude broj 1. Povodom ove prilike pozvala tu selektorku 14 reprezentacije Crne Gore, Lidiju Bečanović, koja je također iz Nikšića, koja je također odrasla u ovom kraju. Inače, škola Mileva Lajović-Lalatović afirmiše slične aktivnosti u cilju sveobuhvatnijeg psihofizičkog razvoja djece, kaže direktorica Irena Vasiljević. Znači, bukvalno nam je cilj da jačamo socioemocionalne vrijednosti djeteta i samim tim jačamo njihovo psihofizičko zdravlje. Ovo danas što ćete vidjeti jeste nešto što čini djecu srećnim i zadovoljnim, nešto što izlazi iz onih klasičnih klišeja, i želimo jednostavno da djeci pokažemo i pomognemo da tu smo njihovi partneri i njima porodici kroz različite aktivnosti, a ne samo kroz ocjenu, učionicu, dnevnik i kredu. Vasiljević je dodala da aktiv profesora fizičkog vaspitanja rado učestvuje u aktivnostima na promociji sporta, a odziv djevojčica jasno pokazuje koliko su mladi danas zainteresovani da kroz sport uče i rastu. Trenirala prije košarku? Nisam. E kako ti se sviđa ovo danas što je organizovano? Super je. E šta si naučila? Da trebamo da se bavimo sportom. Pula mi se što mučimo da igramo, da mi napredovali. I baš mi se sviđa inače ovako košarka. Koliko ti se sviđa evo danas kad si vidjela ove osnovne stvari u vezi košarke? Sviđaju mi se i veoma je zabavno. Šta ti se najviše dopalo danas? Je li možda to što je Jelena tu sa vama da vas uči ili nešto drugo? Zato što nam pokazuju profesionalnu košarkašicu. Jesi možda razmišljala ili razmišljaš li sad u stvari da se u budućnosti baviš košarkom? Razmišljam se o tome. Mislim da će možda biti veoma zanimljivo. Iz škole su poručili da kontinuirano rade na promociji aktivnosti koje su osmišljene sa ciljem da podstaknu samostalnost, saradnju i inovativnost kod učenika. Osnovna škola Mileva Lajević-Lalatović danas je na korišćenje dobila natkriveni parking za bicikla. On je izrađen u sklopu projekta Biciklom u školu, koji je finansijski podržan od Ministarstva saobraćaja i pomorstva Crne Gore. Kako ističe direktorica škole Irena Vasiljević, ciljem je da promovišu zdrave stilove života kako bi unaprijedili psihofizičke sposobnosti djeteta. Mislim da je ovo samo slijed događaja da jedna škola kao što je Mileva Lajević-Lalatović, koja se nalazi u podnožju Park Šume Trebje, se treba da dobije nešto ovako, nešto što podržava tu i pojača tu ekološku svijest učenika i nastavnika. Mi se trudimo kao škola da raznoraznim projektima koji pobuđuju tu ekološku svijest, od ne znam, sađenja sadnica, pravljenja voćnjaka, promovisanje sportskih aktivnosti, to već televizija Nikšić nas stalno prati, upravo jačamo tu svijest o značaju i ekologije i psihofizičkog zdravlja djeteta. Osnovna ideja ovog projekta je, kako kaže Miloš Perović iz nevladine organizacije Alfa Centar, predstaviti biciklo kao ekološki najprihvatljivije prevozno sredstvo.
Također poručuje da na ovaj način vodimo računa i o zaštiti životne sredine i zdravim stilovima života. Imamo na umu ideju da nekako podstaknemo i učenike s jedne strane, a s druge strane i nastavnike i osoblje iz škole da na posao dolaze biciklom, gdje bi negdje u narednom periodu pokušali da smanjimo gužve koje su evidentne u našem gradu i prije početka časova i nakon završetka časova, prije svega zbog automobila koji se parkiraju i direktno ugrožavaju bezbjednost učesnika u saobraćaju. Ono što želimo naglasiti jeste da je i ciljna grupa također učenici koji su negdje najrizičnija kategorija u saobraćaju i oni negdje kroz neznanje i nepoznavanje saobraćajnih pravila i propisa stvarno su jedna rizična kategorija. U školi je za učenike 7. i 8. razreda organizovani saobraćajni čas sa osnovnim pravilima i propisima za bicikliste. Jedan od predavača je Vladana Mitrović iz nevladine organizacije Alfa Centra. Saobraćajni čas smo organizovali u saradnji sa Anom Petrović-Njegoš, predsjednicom biciklističkog kluba Perun, koja biciklizam doživljava kao svojstveni način života i koja je govorila o povezanosti ove discipline sa ekologijom i prirodom. Sa druge strane, tu nam je bio i predstavnik uprave policije koji je pružio više praktičnih savjeta u pogledu toga kako učenici osnovne škole da se snađu u nekim najrizičnijim situacijama u saobraćaju. Ana Petrović Njegoš iz biciklističkog kluba Perun ukazala je na važnost korištenja bicikla kao prevoznog sredstva. I vrlo je važno uticati na djecu, kako od predškolskog uzrasta, pa školskog i dalje, da bi stekli naviku voženja bicikla. Jeste da mi u Nikšiću nemamo biciklističke staze, ali svaki biciklistički parking, svaka oznaka za biciklističku stazu je veliki doprinos na popularizaciji biciklizma, na povećanju broja biciklista. Projekat Biciklom u školu je jedan od aktivnosti podrške bezbjednosti saobraćaja u lokalnoj zajednici. Prisustvo grubog vršnjačkog nasilja je realnost našeg društva, koje moramo pogledati u oči i uhvatiti se sa njom u koštac, poručila je predsjednica Skupštine glavnog grada doktorka Jelena Borovinić-Bojović, otvarajući panel diskusiju Vršnjačko nasilje prepoznajmo i reagujmo zajedno, koju su povodom Međunarodnog dana borbe protiv vršnjačkog nasilja ili Dana Roze Majica organizovali Ženski klub Gradskog parlamenta, Udruženje roditelji i Centar za ženska prava. Prisustvo grubog vršnjačkog nasilja u kojem naša djeca vrijeđaju i vrše torturu jedno na drugo, više nažalost nije epizoda, nego redovna pojava u našem gradu i državi, surova realnost koju moramo pogledati u oči i uhvatiti se sa njom u koštac. Odlučili smo da ovaj panel organizujemo u oči Međunarodnog dana borbe protiv vršnjačkog nasilja ili Dana Roze Majica, koji se obilježava zadnje srijede u februaru u znak sjećanja na kanadskog dječaka koji je obukao Roze Majicu u znak podrške svojoj majci, oboljela od karcinoma dojke i doživio da ga zbog toga vršnjaci ismijavaju i psihički i fizički zlostavljaju. Naši mediji su prepuni izvještaja o fizičkoj agresiji i maltretiranju među osnovcima i srednjoškolcima. Osim ovih vidljivih manifestacija nasilja, ne smijemo da zaboravimo ni one manje vidljive ili nevidljive, poput online i verbalnog zlostavljanja, o kojima često sazna jedino i samo dječji jastuk, natopljen suzama. Posljedice ovih suza su pogubne i za dijete, i za njegovu porodicu, i za društvo, i konačno za budućnost svih nas. Vršnjačko nasilje je već sada otvorena rana na našem društvenom tkivu, i ako tu ranu, što prije, ne saniramo, bojim se da nemamo čemu da se nadamo. Vjerujem da je zaista posljednji trenutak da kao društvo pokrenemo i pokušamo da se vratimo na pravi kolosijek. Svima nam je jasno da djeca nisu ta koja su kriva. Ona samo slijede naš primjer i oponašaju nas odrasle. A kakav im to primjer mi dajemo? Ako se okrenemo oko sebe, vidjet ćemo da su gotovo sve naše tradicionalne vrijednosti napuštene ili čak zaboravljene. U jurnjavi za novce i u nastojanju da se obezbijedi egzistencija, djeca i porodica pali su, nažalost, u drugi plan. A treba da budu na pijedestalu. Naš osnovni fokus mora da bude upravo vaspitanje djece. Odgovorni smo i obavezni da obezbijedimo prave uslove za sazrijevanje naših najmlađih generacija. Uprkos svemu, vjerujem da su pozitivna promjena i izlazak iz loše matrice u koju smo zapali mogući kroz kolektivni napor da se kao društvo vratimo samima sebi.
Smatram da je to jedan od preduslova da se izborimo sa ovim problemom. Naravno, potrebni su i mnogi drugi. Bez posebnih napora vaspitača, psihologa, zdravstvenih i socijalnih radnika, takođe se ne može ništa postići. Svi nivoi vlasti i svi društveni činioci moraju da budu sinergički uključeni. Zato mi je posebno drago što je sa nama danas i uvažena ministarka prosvjete, profesor dr. Anđela Jakšić-Stojanović, čije prisustvo, sigurna sam, šalje snažnu poruku o odlučnosti cijele naše države da stanemo na kraj i izborimo se sa ovim problemom. Hvala još jednom, gospođo Jakšić-Stojanović. Moramo da naučimo našu djecu vrijednostima tolerancije, razumijevanja i mirnog rešavanja sukoba. Da bismo u tome bili uspješni, osnovno je da imamo puno ljubavi prije svega za našu djecu. Kao što kaže čuveni Dušan Radović, volimo djecu i kada su kriva, jer će ih život kažnjavati i kada nisu. Ministarka prosvjete, nauke i inovacija Anđela Jakšić-Stojanović smatra da je neophodno o vršnjačkom nasilju otvoreno govoriti, to na svim nivoima, i da je u prevenciji i suzbijanju ove pojave ključno da svi daju doprinos. Ja moram da kažem da su ona dva filma na početku zaista na mene ostavila jedan vrlo jak utisak i da su mi unijela prilični nemir. Svi znamo da se prethodnih mjeseci dešavaju brojni slučajevi vršnjačkog nasilja. Nekad se o njima govori manje, nekad se o njima govori više. I, nažalost, ono što se često dešava jeste da se sva priča svede na to ko je na kraju kriv. Da li je kriva škola, da li su krivi roditelji, da li je krivo ministarstvo, ko je kako reagovao i slično. Međutim, kad pogledamo ove filmove, onda zapravo vidimo da smo mi svi krivi. Kriv je svaki onaj slučajni prolaznik koji je prošao pored nekih prilično mučnih scena, a da se nije ni osvrnuo. Kriva je svaka ona žena koja je ušla u pekaru u ovom filmu da ponese hleb svojoj djeci, a da je pri tome izignorisala da se nasilje dešava nad nekim drugim djetetom koje nije njeno, ali isto tako to za dan, dva, tri, pet može biti i njeno dijete. Jako je važno što su danas ovdje prisutni i djeca i predstavnici institucija i predstavnice ženskog parlamenta i predstavnici udruženja roditelja i predstavnici UNICEF-a, jer ako govorimo o ovim temama, ako govorimo otvoreno, jedino tako možemo da damo svoj doprinos da vršnjačkog nasilja bude manje. Čini mi se da i svi mi ovdje panelisti ne govorimo samo ispred institucija, nego govorimo iz ugla roditelja. Evo, ja znam i koleginice su roditelji, kolega također, i onda svi nekako ne možemo da isključimo i određenu dozu emocija kada se govori o ovom pitanju. Ono što je jako važno jeste, kao što sam već pomenula, da počnemo otvoreno o ovome da razgovaramo. Jako je važno da shvatimo koliko je ovaj problem značajan. Ukoliko ne riješimo ovaj problem, sve druge reforme u obrazovnom sistemu bit će besmislene. Džaba govorimo i o strategiji digitalizacije, i o opremi, i o unapređenju uslova rada. Jedna suza jednog djeteta sve te naše rezultate može da baci u drugi plan. Nadam se da ćemo ovakve panele i ovakve događaje organizovati ne samo kada su u pitanju neki ovakvi datumi, već da će oni postati jedna ustaljena praksa. Što više budemo govorili o ovome, što se više budemo sretali, što više budemo ohrabrivali jedni druge, mislim da ćemo moći da ostvarimo značajnije rezultate. Ja se naravno nadam da ćemo već naredne godine uoči proslave ovog jubileja imati jednu mnogo ljepšu situaciju i da ćemo svi zajedno moći da se pohvalimo rezultatima koje smo zajednički uspjeli da ostvarimo. Osim ministarke prosvjete, nauke i inovacija i predsjednice Skupštine glavnog grada,
U panel diskusije učešće su uzeli koordinator programa za razvoj adolescenata UNICEF-u Nikola Vulić, psihološkinja u osnovnoj školi Savo Pejanović Milica Pušonjić, izvršna direktorka udruženja roditelji Kristina Mihajlović, izvršna direktorka Centra za ženska prava Maja Rajčević, članice ženskog kluba gradskog parlamenta Zoja Bojanić i Branka Marković, kao i potpredsjednica Skupštine glavnog grada Zdenka Popović.